Poštovani korisnici, zadovoljstvo mi je da vam predstavim novi uređaj kompanije Galeb Group fiskalni printer GP550. Galeb GP550 je kompaktni fiskalni printer koji štampa fiskalne izveštaje i isečke debljine u dve odvojene rolne papira debljine 58 mm. I to sve u skladu sa zakonom Republike Srbije. Posjeduje integrisani GPRS modul u cilju tehničkog ispunjenja zahteva prema serveru Poreske uprave. Sve svoje funkcije GPRS obavlja automatski, tako da za uspešno obavljanje njegovih poslova nije potrebna nikakva dodatna aktivnost korisnika uređaja. Posjeduje štampač, automatski sekač papira, integrisani displej za korisnika, a opciono podržava eksterni displej i fioku za novac. Takođe, kontrola štampača se izvodi pomoću tastera i komandi koje se nalaze u gornjem uglu štampača, a ostvaruje se putem USB interfejsa. U narednim trenucima pokazat ću vam šta sve to posjeduje Galebov novi uređaj GP550. Pre svega, tu je veoma dobro dokumentovano korisničko uputstvo, zatim garantni list i servisna knjiga. Sada ćemo preći na sam izgled Galebovog novog printera GP550, koji izgleda upravo ovako. Dodatni sadržaj USB kabel koji ga povezuje sa PC-em i adapter. Kako bismo upotpunili ponudu, nudimo vam dodatni software driver GP550 koji olakšava komunikaciju sa printerom i program za maloprodaju koji služi za izradu fiskalnih i gotovinskih računa, uvid u izdate račune, odnosno omogućava da se prodaja vrši ovim podsistemom. Ovaj uređaj odlikuje jako velika brzina, kratko vreme za unos artikala, velika baza podataka, senzori za kraj termalnog papira, jako brz unos artikala, 15.000 se može uneti za 2,5 minuta, mogućnost štampanja nefiskalnog teksta i krajnje lako postavljanje termalnog papira. Funkcionalne karakteristike fiskalnog printera su 65.000 artikala, automatsko sečenje i isečka, 250 stavki na pojedinačnom računu, štampanje grafičkog logotipa u zaglavlju svakog računa. Printer ima dva protokola, standardni i bazni protokol. Takođe, svaki od protokola za komunikaciju je dobro dokumentovan. 2000 dnevnih izveštaja, 30 promena poreskih stopa i 50 reseta. GP550 sa prednje strane posjeduje tastere koji imaju direktnu komunikaciju sa štampačem. Posjeduje dve rolne termalnog papira, prva za korisnika i druga za poresku upravu. Na donjoj strani uređaja se nalaze priključci za povezivanje sa PC-em, zatim displejem, RS232, priključak za sef i priključak za napajanje. Na prednjoj strani takođe nalazi se integrisani displej i taster za uključivanje. Galebov novi uređaj GP550 fiskalni štampač nudi izuzetno visoku kompatibilnost, nizak nivo buke koji proizvodi, izuzetnu operativnost u svim uslovima rada, veliku bazu podataka i brzinu načina unošenja podataka. Uz do sada sve navedene kvalitete, novi fiskalni uređaj GP550 pomera granice i postavlja nove standarde.